Jedan od velikih problema današnjice jeste upravo to što o islamu govore ljudi koji ja polovično znaju, ja su naučili iz nekakvih izvora koji su mutni, sumnjivi do kraja. Uglavnom, nije učio vjeru s izvora. I onda pokušava dokazati nedokazivim. Nečim čime se ne može dokazati. Slušam, jednog od njih izišao i priča on o nešto, islamu, o historiji islama i tako dalje. I kaže on kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku. Doktor jedan, akademik, Srbi. Doktor Miroljub. On izišao i priča kako islam, eto kako. I između ostalog šta spominje, kaže i Muhammed kada je došao, kaže u Meku, on je kazao idolopoklonicima Meke, kaže, slušajte. Ovako kaže. I svim Mekancima je kazao, ukoliko ne pređete na islam, bit ćete likvidirani. Čovjek bi trebao uvijek kad govori da pazi šta priča. I to što si rekao da možeš potkrijepiti, u svakom momentu neko te za ruk povuče, za rukavi kaže, e stani prijatelju, molim te, hoću izvor odakle si to prenio. To je bilo prije 1400 godina, moraš to argumentovati. Ti moraš uvijek imati nešto, jel tako, da izvadiš karticu, da kažeš, piše tu i tu, kaže se tako i tako. Pa čovjek mora poštovati sebe i svoju titulu. A nikako pričati onako, jel tako, bez ikakvih argumenata i dokaza i potpore, to je musibet i nedaća. Poslanik Muhammed Zalska je došao u Meku, kazao je svima, kaže, svi ćete biti likvidirani. Odakle si došao s tim? Kod Nesaje u Sunenu njegovom ima hadis, od Sada ibn Abi Waqqasa, da je poslanik na dan oslobođenja Meke dao sigurnost svim ljudima, osim četverici i dvijema ženama. Oni nisu dobili sigurnost. Ostali su svi dobili šta? Sigurnost i garantovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se nikome ništa od njih neće desiti. Ikrime ibn Abi Džehl, Abdullah ibn Khattab, Meqis ibn Subabe i Abdullah ibn Sad ibn Abi Sarh. Ova četverica nisu dobila sigurnost. I dvije žene. Što se tiče Ikrime ibn Abi Džehla, on je pobjegao. Pa se nakon toga vratio i primio islam i potaman, prošao. Ništa se nije desilo. Ubijen je Meqis ibn Subabe i ubijen je Abdullah ibn Khattab. A Abdullah ibn Sad ibn Sarh, on je primio islam. Pa je poslanik primio njegov islam. Pa su dvojica ljudi ubijeni na dan oslobođenja Mekke. O dvijema ženama nema govora, ne spominju se. To je ono što je došlo u vjerodostojnom predanju. Kod Buharije se navodi da je poslanik sa osam na dan oslobođenja Mekke dao zastavu Sadu ibn Ubadi. Pa je Sad prošao pored Ebu Sufijana koji je primio islam. On je izišao da dočeka poslanika na putu negdje do Mekke da vidi šta će biti. Pa je primio islam tu. Pa je prošao pored Ebu Sufijana, kaže, o Ebu Sufijana, kaže, el jeume jeumul melhame. Kaže, danas je dan krvoproliće. Ti šta će danas biti, pojma nemaš. Kaže, to je Ebu Sufjan. Pa je Ebu Sufjan dočekao poslanika, sa nešao svojom grupom, kaže, o Muhammede, kaže, jesi čuo, kaže, šta je sad rekao? Kaže, šta je rekao sad? Kaže, danas je dan krvoproliće. Kaže, kezebe sad. Kaže, sad je pogriješio. Po jednom narječju, kod Arapa je, kezebe nije laže, nego znači greška. Pa se može reći nekome, kezebe, a misli se pogriješio. I kaže, nije to tako. Pa mu je uzeo od njega zastavu njegovu. Kaže, nećeš ti nositi zastavu. On je nosio, zastava je simbol.
nisi ti za simbola, dođi vamo. Pa je pozvao njegovog sina Kajsa, pa mu dao zastavu. I ovaj opet zadovoljan, jel? Zastava je opet kod mog sina i sve po tamo. A nećeš ti nositi zastavu. I tako su ušli u Meku. Ibn Kesir spominje u svome delu Bedaje o Nihaje da je njegova brada doticala vrh njegovog sedla, poslanikov, od poniznosti kad je ušao u Meku. Nije ušao osvajački, ponosno u smislu da danas ćete zapamtiti ko je ušao u Meku i ko se je vratio u Meku. I zapamtit ćete koga ste istirali Meke. Iako nema vrste kazne na zemlji koju muslimani nisu okusili u Meku. Pa je od one da koplje bude probodeno ženi kroz njen vaginalni otvor dok ne iziđe na njena leđa. I takve kazne. I opet ulazi ovaj oborene glave i ponizno i zahvale Allahu što ga je vratio nazad da dođe do Kabe. I onda kaže ovaj, naredio, kaže da to se pobije. Pa odakle si to uzeo, te knjige, odakle si, gdje si to pročitao da je to tako? Imamo rivajet koji je zabilježio Ibn Asakir u svojoj povijesti. U tom se rivajetu kaže da je prošao sad pored Ebu Sufjana, pa mu je rekao, kaže, danas je dan krvoprolića. Danas će, kaže, biti uništeno je ono što je sveto. Danas će, kaže, Allah poniziti Kurejš. Znači, idolopoklonike, danas će biti ponižen. Pa je obratio se Ebu Sufjan poslaniku, kaže, Allahom te, kaže, zaklinjem, kaže, kad je u pitanju tvoj narod, hoće kazati, budi milosti prema njima. Kaže, ti si čovjek, kaže, koji si najbolji dobročinitelj. I kaže, čovjek koji najbolje gledaš na rodbinske veze. Pa su Abdurrahman ibn Auf i Osman ibn Affan urgirali kod poslanika, sa osam kaže, bojimo se, kaže, da ne naudi Sad ibn Ubade, ili Kurejšu, kaže, uzme od njega zastavu. Pa je poslanik, sa osam, uzeo od njega zastavu i rekao Ebu Sufjanu, kaže, o Ebu Sufjane, kaže, on je rekao, al jeume jeumul melhame, klaonica će biti. Kaže mu poslanik, ko je Ebu Sufjane, kaže, al jeume jeumul merhame, danas je dan milosti, Ebu Sufjane. Kaže, al jeume azzallahu fihi kurejšen, kaže, danas će Allah, kaže, uzdignuti Kurejš. Koji Kurejš? Koji Kurejš? Taj što ga je istjerao i taj što ga je muslimane proganjao i taj što je nema kazne koju nisu od njih osjetili i nedaće na koju nisu stavili i iskušenja, e, upravo taj Kurejš. Allah će, kaže, danas uzvisu, čin će i ponosnim danas. Nema od toga ništa što je sad rekao. Pa je oduzeo Sadu pravo na zastavu i dao je njegovom sinu jeli Kajsu. A kod Bejhekija se kaže da je rekao Kurejšijama, u sunenu njegovom se kaže, šta mislite šta će ja uraditi sa vama? Kažu, ti si najbolji, ti si brat najbolji, plemenit. Kaže, izhebu fa entumu tulaka. Idite, kaže, vi ste slobodni. Niko vas ništa ne pita. Radio si, govorio si, pričao si, protjerivao si, mučio si, idi svojim putem. Ni zašto te niko ne pita. Ni zašto te niko neće upitati. Pa su tako zabilježili islamski učenjaci u historiji, ali tako u Siriji, zabilježili ovaj, ti kada nam prenosiš, odakle nam prenosiš, što nisu uzeo knjigu od Ibn Asakira, veliku njegovu povijest, enciklopediju, pa vidio kako je poslanik sam ušao. Ovaj rivajet je spomenuo u 23. tomu na 654. strani. Da si uzeo, i da si uzeo knjigu od Ibn Kesira pa pročitao. Međutim, ja se bojim da te informacije koje imaš i koje govoriš da si naučio sa ćirilice. Toga se bojim. Jer način kako ti govoriš, kako pričaš, vidi se da ne znaš arapski jezik. Pa ti nije dostupna originalna literatura da govoriš o islamskoj historiji iz knjiga
islamske historije, a ne iz tamo knjiga tako nekakvih koje su pisane tim nijetom da sruše islam i muslimani. Iako ne može ni miroljubni, dragoljubni, bilo ko na zemlji, ne može srušiti islam. Ali mi ovo govorimo njemu, akademiku, čovjeku, da ne ruši samoga sebe. A u protivnom islam ne može srušiti. To je, iako mu je to zadaća i to mu je životni projekat njegov, međutim, neće mu to uspjeti definitivno. Jer prije su njega bile generacije koje su imale i veće i ambicije od toga, međutim, nije ovdje niko uspio ništa. Mi kažemo ni pera odbiti, jel tako? Pa nećeš niti uspjeti živjeti. Ali nemoj se, nemoj samog sebe sramotiti i pokazivati nivo svoga znanja, jer kažeš, vi ste mene, u emisiji kaže, vi ste mene poznali kao poznavaoca islama. Pa ako si već poznavaoc islama, kako tvrdiš, onda bi trebao znači govoriti ono što je činjenica onaka kakve jesu. Pa ako vidiš da ima negdje da možeš umotati, upakovati, tamo gdje vidiš da možeš eventualno, ali ne tamo gdje je stvar jasna ko dan. To nikad niko kazao, nije to nikad niko spomenuo, nije da je poslanik rekao Mekijama, Mekijama kogod ne primi islam, bit će likvidiran. To nigdje ne stoji. Naprotiv, svi su rivajci suprotu tome. I nije prisiljavao Muhammed sa osnovim ljudi u islam da na takav način kako ti govoriš. Dodošao jedne prilike su bili, išli su u Neđdu, prema Neđdu, u hadisu Džabira kod Buhari, išli su prema Neđdu u jednu vojnu, pa se vratili nazad, kaže, pa smo pogledali, kaže, hladovinu, pa smo, kaže, vidjeli jedno lijepo drvo, listato, pa smo ga ostavili poslaniku, samo da odmori. Kaže, pa je okačio sablju na njega i legao spavat. Pa je, kaže, došao jedan pustinjak, izvadio sablju iz korica. E, kaže, Muhammede, šta ćemo sad? Kaže, ko ćete spasiti od mene? Kaže, spasit će me Allah. Pa je pustinjak stoje jedno vrijeme i spustio sablju i sjeo. Ko behut? Zbunio se i sjedio. Pa je poslanik pozvao sahabe. Kaže, odite vamo. Vidite, kaže, ovoga čovjeka, kaže, on je postupio tako, tako i tako. Kaže Džabir, kaže, pa ga nije ničim kaznio zbog toga. Ničim nije. Što mislite da je neko danas nailazi nekako svjetski tako, policajac i neko jaje baci na njega. Kuhano, hajde. Da bude kuhano. Gdje bi završio? Nema tačke u zakonu po kojemu se ne bi sudilo. To je tako, basti jaje. Zamisli. Ova izbuka u sablju kaže, Muhammede, šta ćeš sad? Miš. Naravno, vjerojatno da naš je doktor, akademik, zaboravio spomenuti rivajet u svome izlaganju. A bilo bi dobro da se sjetio. Da je kazao, pa kad govoriš budi pravedan, kaži ima ovo, pročitao sam na ćirilici, sam pročitao ovako i ovako, a ima na arapskom jeziku kod Buharije u Sahihu, oni kažu da je to njihova najbolja knjiga poslije Allahovog Kur'ana, kaže se tako i tako, budi pravedan. Tako. To pravda nalaže, ako želiš biti akademik, onda da budeš pravedan, da izneseš ono što vidiš negativnim i ono što vidiš šta? Pozitivnim. Međutim, iznositi negativno i to izmišljeno negativno, a ostaviti ono što je pozitivno, to nema s pravdom, je li nikakve veze. Tako da, ono što je iznešeno u tom predavanju, nema nikakve veze sa istinom, prvo, i nema nikakve veze sa menheđom muslimana i muslimanskom historijom. Muslimani gdje god su ušli, ušli su kao pobjednici s rahmetom i milošću. A ako naš akademik želi da zna kako se ulazi na drugi način, neka pogleda kako su njegovi sunarodnjaci ušli u Srebrenicu. I Srebrenica po Bosni ima ih puno. Tako. Pa izmjeri kako i ko i koliko, napravi taj omjer, pa ćeš vidjeti onda koliko je tvoje izlaganje naučno i koliko vrijedi i koliko si ti zaista poznavaoc islama. Kako za sebe tvrdiš.